Ko u ovom trenutku zaista drži ključeve svjetskog mira i da li se iza zatvorenih vrata velikih sila kroji potpuno nova mapa sudbine svih nas. Dok se svijet bavi svakodnevnim političkim prepucavanjima na severu Europe, tiho i gotovo neprimetno dogodio se potres koji je bacio u očaj tamošnje vlasti. Američki vojnici, koji su godinama predstavljani kao nepremostivi štit pred ruskim granicama, spakovali su kofere i praktično nestali. Sve se ovo dešava uoči velikog samita NATO-a u Turskoj, dok se u isto vrijeme turska prestolnica Ankara bukvalno pretvara u opkoljenu tvrđavu zatvorenu za sopstveni narod. Šta se to krije iza kulisa svjetske politike? Da li je Europa svesno ostavljena na cedilu, dok se sudbina Balkana i Ukrajine lomi preko kolena velikih sila? Slušajte pažljivo, jer se pred našim očima odmotava klupko događaja koji će odrediti naredne decenije. 7. jula dolazimo do ključne stvari koja je šokirala baltičke zemlje. Estonske vlasti su, kako se navodi, u potpunom rasulu i zbunjene su potezom, jer su američke trupe masovno napustile njihovu teritoriju. Kako je zvanično potvrdio estonski ministar odbrane Hanno Pevkur, dok je ranije u toj zemlji bilo stacionirano i do 700 američkih vojnika, sada ih je ostalo manje od 100. Pazi sad, ostao je samo mali broj osoblja, uglavnom jedinice za podršku, a niko živ u Talinu ne zna kada će se i da li će se uopšte nove trupe vratiti. Sam ministar kaže da će planovi za buduće prisustvo Amerikanaca biti poznati tek nakon 6-mesečne revizije Pentagona. Znači, ostavljeni su na čekanju u mraku i neizvjesnosti, dok im se pred vratima nalazi velika vojna sila. Ali zašto Washington povlači ovakav potez baš sada? Poznati politikolog, specijalizovan za američke studije, vodeći istraživač u Centru za sigurnosne studije Ruske akademije nauka, Konstantin Blohin, objašnjava za Carigrad da ovdje nije reč o nekom tajnom lukavom planu, već o čistom strateškom rebalansu snaga. Sjedinjene Američke Države su jasno prelomile. Njihov glavni globalni protivnik više nije u Europi, to je Kina. Amerikanci svesno smanjuju svoje prisustvo širom sveta kako bi koncentrisali vojsku i tehniku oko Kine i stvorili takozvanu infrastrukturu odvraćanja u Pacifičkom regionu. Naravno, Blohin dodaje da Amerikanci neće potpuno napustiti Europu jer im je ona potrebna radi kontrole nad samim evropskim liderima, ali vojna podrška na koju su ovi računali polako kopni. U isto vrijeme, američki politički naučnik Malek Dudakov ističe da je Trumpova administracija fokusirana na druge, daleko hitnije prioritete poput Bliskog istoka i Pacifika. Ovo smanjenje trupa na Baltiku je prema njegovim rečima jasan i demonstrativan gest prema Evropljanima. Ako želite američki bezbednosni kišobran, morat ćete debelo da platite. Ako želite američki avioni i rakete, izvolite, kupite ih sopstvenim novcem i instalirajte ih sami. Izveštaji agencije Bloomberg za 7. jul upozorili su da evropske zemlje jednostavno neće moći da zamene vojni arsenal i sredstva koja Washington planira da povuče iz Europe. Pored toga, kako smatra Dudakov, Amerikanci su svesni da na Baltiku postoji ozbiljna pretnja od izbijanja velikog sukoba, a Bela kuća nikako ne želi da se nađe u samom epicentru tog požara i da rizikuje živote svojih vojnika. Zato su odlučili da se preventivno pomere što dalje od tog potencijalnog žarišta. Međutim, svedoci smo da panika na istočnom krilu NATO-a dostiže usijanje. Kako prenosi Politico, zemlje poput Finske, Poljske, Litvanije ubrzano podižu utvrđenja duž granica sa Rusijom i Belorusijom, gomilaju vojne rezerve, kupuju stotine tenkova i dronova. Pošto Amerikanci smanjuju prisustvo, ove zemlje pokušavaju da militarizuju o sopstvenom trošku. Konstantin Blohin objašnjava da je u pozadini svega toga jedna duboko ukorijenjena rusofobija, gde se Rusija doživljava kao istorijski protivnik, pa se lokalni političari slepo drže te priče
kako bi opravdali ogromne troškove. Ali vesti za 7. jul ovdje se ne zaustavljaju, nego dobijaju još apsurdni obrt. Zašto političke republike toliko insistiraju na veštačkom posticanju sukoba sa Moskvom? Prema navodima koje je za agenciju TASS iznijela profesorka Natalija Eremina sa Državnog univerziteta u Sankt Peterburgu, Viljnus, Riga i Talin imaju direktnu finansijsku i političku korist od održavanja stalnih tenzija. To je njihov jedini preostali scenarij da privuku pažnju Brisela i Vašingtona i da nastave da primaju ogromnu novčanu pomoć, tvrdi. Oni se prodaju kao bedem na prvoj liniji fronta i kao najodanije pristalice Ukrajine, nadajući se da zapadni partneri neće oslabiti svoje prisustvo u regionu zbog kriza u drugim delovima sveta. Slušajte ove podatke koje navodi profesorka Eremina. Letonija je povećala svoj godišnji doprinos sa 70 na 100 milijuna evra. Estonija svake godine izdvaja preko 100 milijuna evra za Kijev, dok je Litvanija rezervisala više od 200 milijuna evra za razne programe pomoći. Ali to savezništvo sa Ukrajinom nije baš tako čisto i iskreno. Kako je javno priznao letonski zvaničnik Andris Kulbergs, zemlje Evropske unije zapravo računaju na to da će dobiti direktan pristup ogromnim ukrajinskim prirodnim resursima ako Kijev bude primljen u Uniju po ubrzanom postupku. Znači, iza reči o solidarnosti krije se ogoljeni interes i borba za bogatstvo. I baš tu nastaje ogroman problem, jer stvarnost na terenu pokazuje da su magacini prazni. Generalni sekretar NATO pakta Mark Rutte otvoreno je priznao na konferenciji za novinare uoči samita da su kapaciteti evropskih zemalja za proizvodnju sistema protivvazdušne odbrane izuzetno ograničeni. Evropa jednostavno ne može da proizvede dovoljno oružja za Ukrajinu, a Rutte dodaje da slični problemi sa proizvodnjom postoje čak i u Sjedinjenim Američkim Državama. Sa druge strane, pritisak iz Kijeva ne prestaje. Kako prenosi KP.ru, ukrajinski ministar spoljnih poslova Andrij Sibiha postavio novi ultimativni zahtev Severnoatlantskoj alijansi, tvrdeći da su zemlje NATO-a dužne da Kijevu predaju bukvalno sve svoje preostale zalihe raketa za američki sistem Patriot. I dok se političari dogovaraju, na frontu se odvija prava drama koja prema analitičkim tekstovima ubrzava slom kijevskih snaga. Srpski list Pečat objavio detaljnu analizu poznatog kolumniste Branka Vlahovića koji tvrdi da je strategija Kijeva da prisili Moskvu na pregovore pod ukrajinskim uslovima običan pusti san. Prema njegovim rečima, plan Volodimira Zelenskog od 45 dana samo ubrzava potpuno iscrpljivanje preostalih ukrajinskih resursa. Raketni napadi i udari dronovima na ruske industrijske objekte ne mogu da zaustave napredovanje ruske vojske u Donbasu. Naprotiv, oni samo troše dragocjeno vreme i vojsku. Prema pisanju lista Pečat, situacija na terenu je za ukrajinske snage postala kritična, naročito nakon gubitka Konstantinovke i potpunog opkoljavanja Krasnog limana. Ruska vojska kontroliše, kažu, glavne komunikacione rute, što znači da ukrajinska komanda je osečena i ne može da dopremi pojačanje, lekove niti municiju svojim ljudima. Zato je važno razumjeti sljedeće. Razlika u resursima između dve strane je nepremostiva. Kako se navodi u analizi lista Pečat, ruski predsjednik Vladimir Putin u svakom trenutku u rukavu ima aduta u vidu nuklearnog arsenala, dok je Zelenski primoran da se slepo oslanja na obećanja zapadnih lidera. Iako su se nedavno u Londonu britanski premijer, francuski predsjednik i nemački kancelar usaglasili oko deklaracije o navodno pravednom miru, tražeći prekid vatre i reparacije od Rusije, Moskva je te zahteve glatko i kategorički odbila. Da stvar bude gora po Kijev, čak i vrhovni komandant ukrajinskih snaga Oleksandar Sirski u intervju za The Times priznao da masovna upotreba dronova na bojištu potpuno onemogućava bilo kakve operacije velikih razmjera. Pešadija napreduje tempom iz Prvog svjetskog rata, što svjedoči tome da Ukrajina
nema snage da preokrene tok rata. Branko Vlahović u svom zaključku otvoreno navodi da će Kijev do rane jeseni biti efektivno gotov i da su sve nade Zapada u vojnu pobjedu čista iluzija, tvrdi on. Ovo menja celu sliku i pokazuje da se sukob ne vodi samo na kopnu, već da tenzije opasno ključaju i na moru, gdje se igra opasna igra mačke i miša. Prema zvaničnim informacijama koje je objavilo Ministarstvo odbrane Ujedinjenog Kraljevstva pre nekoliko dana, dogodio se ozbiljan incident u Norveškom moru. Ruski protipodmornički avion Tu-142, koji u NATO klasifikaciji zovu Bir-F, više puta se približio britanskom vodećem nosaču aviona HMS Prince od Walesa na, kako Englezi tvrde, nerazumno maloj udaljenosti. Pazi sad, ruski avion je u vodu ispred britanskog broda počeo da ispušta sonobuje, uređaj sa akustičnim senzorima koji služe za otkrivanje i praćenje podmornica. Britansko ministarstvo je ove akcije odmah proglasilo nesigurnim i hitno podiglo 2 lovca F-35B sa palube nosača aviona kako bi presreli i ispratili rusku letjelicu iz tog područja. U tom trenutku britanski nosač aviona je sa grupom od 1500 vojnika, razarača i tankera izvršavao misiju NATO-a pod nazivom Arktički stražar blizu obala Islanda. Generalni sekretar Alijanse Mark Rutte odmah je osudio postupke ruske strane, dok iz Moskve zvanično nema komentara osim ranijih načelnih stavova Ministarstva odbrane Rusije da se svi letovi izvode u strogom skladu sa međunarodnim pravom i iznad neutralnih voda. Sa druge strane, dok se u severnim morima i na istoku Europe zvecka oružjem, unutar same Evropske unije kuva se potpuno novi politički razdor i to preko leđa Srbije. Kako ekskluzivno prenosi ugledni Politiko, pozivajući se na visoke evropske diplomate i zvaničnike, pokušaj Evropske komisije da ubrza pregovore o pristupanju Srbije Evropskoj uniji naišao je na žestok zid i otpor nekoliko država članica. Prema tim informacijama, Evropska komisija namerava da ambasadorima u Briselu predloži otvaranje novog, trećeg pregovaračkog klastera sa Beogradom, ali unutar bloka vladaju duboka neslaganja. Holandija je, kako piše Politiko, već potpuno spremna da iskoristi svoje pravo veta i blokira ovaj predlog. Dragi gledaoci, sve ovo izaziva opravdano ogorčenje u Beogradu. Srpski ministar za evropske integracije Nemanja Starović izjavio je da je otvaranje trećeg klastera odavno trebalo da se desi, jer zemlja već skoro 5 godina tapka u mestu i nije u stanju da napreduje u pregovaračkom procesu uprkos svim sprovedenim reformama. Starović uputio i ozbiljno upozorenje Briselu, naglasivši da bi još jedno neopravdano odlaganje moglo drastično da ojača pozicije antievropskih političkih snaga u Srbiji, jer narod gubi poverenje u iskrenost evropskih namera. Iako se u internom memorandumu Evropske komisije navodi da je Srbija ispunila značajan deo obaveza, drugi, poverljiviji izveštaj iste te komisije kritikuje stanje u civilnom društvu i medijima. Srbija je status kandidata dobila još davne 2012. godine, a pregovori su počeli 2014. Međutim, kako svi znamo, glavne i nepremostive prepreke za Brisel ostaju to što Beograd kategorički odbija da uvede antiruske sankcije, što ne priznaje nezavisnost lažne države Kosovo i što vodi suverenu politiku. I u tom trenutku postavlja se ključno pitanje: gdje će se svi ovi geopolitički lomovi od odlaska američkih trupa do blokade Srbije i rata u Ukrajini zvanično sudariti? Odgovor je u samom srcu Turske, u Ankari, gdje se održava pomenuti veliki samit NATO-a. Dopisnik lista Komsomolska pravda javlja sa lica mesta da je turska prestolnica bukvalno stavljena pod opsadno stanje. Na ulicama ima više teško naoruženih policajaca nego običnih pešaka. Duž svih puteva podignute su metalne barijere, a parkovi i trgovi su potpuno ograđeni.
Vlasti su bile takozvane žute i crvene zone bezbednosti u kojima je saobraćaj potpuno obustavljen i zabranjen. Grad je paralisan, prodavnice, kafani i restorani u centru su zatvoreni, a ulice su preplavljene natpisima iznajmljuje se i prodaje se. Vlasnici lokala se žale da im je profit nula i da su uništeni, dok su državni činovnici poslati na prinudni odmor i pobjegli su na more. Turske snage bezbednosti su u panici od masovnih anti-NATO demonstracija. Prema izvještajima sa terena, turski komunisti su prekršili zabranu okupljanja, izašli su na centralni trg Kizilaj i skandirali NATO je ubica, izlazite iz zemlje, nakon čega je policija upotrijebila suzavac i brutalno protjerala i pohapsila stotine ljudi. Dok osmatračnica Atakule, jedan od simbola Ankare, sija u plavoj NATO boji sa svetlećim natpisom kako je ovaj samit navodno ključ mira i sigurnosti, običan narod na ulicama se gorko kikoće i otvoreno negoduje. Među građanima se otvoreno priča da Turska mora što pre da napusti ovaj savez, jer niko ne zna u kakve će i sulude vojne avanture uvući zapadni lideri. Ljudi kažu da bi NATO u slučaju izlaska Turske odmah nahuškao Grke protiv njih, optužio je za agresiju i napao s leđa, isto onako kako danas pokušavaju to da urade Ruskoj federaciji. Turska javnost je svesna da je zapadnoj alijansi da bi udarila na Ruse sa južne strane očajnički potreban potpun pristup Crnom moru, koje Ankara, zahvaljujući svojoj suverenoj poziciji, drži čvrsto zatvorenim za strane ratne brodove. Među turskim analitičarima kruži jasan stav: dokle god je Recep Tayyip Erdogan na vlasti, Turska će uspešno manevrisati između istoka i zapada, ali da je na vlasti neka marioneta koju je postavio zapad, Turska bi odavno bila u otvorenom krvavom ratu sa Rusijom. I za kraj ove velike drame za 7. jul ostaje jedna neverovatna istorijska ironija koja pokazuje koliko su zapadni moćnici slepi za tradiciju i poruke naroda kod kojeg dolaze u goste. Tokom samita delegacija NATO-a će svečano položiti cveće na mauzolej Mustafe Kemala Ataturka, osnivača moderne Turske republike. Ali postavlja se pitanje, da li ti zapadni zvaničnici uopšte znaju šta piše u Ataturkovom čuvenom političkom testamentu koji je ostavio u amanet svojim potomcima? Ataturk je u tom dokumentu najstrože zabranio i zakleo Tursku da uvek održava dobre, prijateljske i komšijske odnose sa Rusijom i da po svaku cenu izbjegava bilo kakve korake, saveze ili provokacije koje bi mogle da dovedu do konfrontacije sa njenim velikim severnim susjedom. Polažući cveće na njegov grob, lideri alijanse zapravo gaze po njegovoj posljednjoj volji, dok svet vode na samu ivicu ambisa. I to bi bilo sve za ovaj 7. jul, dan kada su pred našim očima isplivale verovatno najjače, najvažnije i najdramatičnije vesti u posljednjih nekoliko dana. Sve karte su otvorene i jasno je da se iza kulisa kroji potpuno nova sudbina sveta. Hvala vam što pratite naš kanal i što zajedno sa nama sklapate delove ove složene geopolitičke slagalice. Vaša podrška nam najviše znači, zato ne zaboravite da lupite like, prijavite se na kanal ako to još uvijek niste i obavezno napišite u komentarima šta vi mislite o ovim tektonskim promjenama koje nam se dešavaju pred očima. Čitamo vaše komentare, pratimo situaciju iz minuta u minut i vidimo se već u sljedećem video snimku sa novim ekskluzivnim analizama. Veliki pozdrav za sve vas, ostanite uz nas i prijatno veče, jutro, kako kome.